U Bošnjačkoj stranci Crne Gore delimično su zadovoljni ostvarenim rezultatima na parlamentarnim izborima održanim u nedelju. Ta politička partija, podsjećamo, dobila je poverenje preko 12.500 glasača, odnosno 3,3% glasova, što im kao manjinskoj stranci obezbeđuje dva poslanička mesta u parlamentu Crne Gore. Za razgovore o koaliciji i formiranju vlade otvoreni su, kako kažu, za sve političke strukture. Portparol Bošnjačke stranke Crne Gore Sead Šahman rekao je na konferenciji za novinare da su u toj partiji djelimično zadovoljni postignutim rezultatima na parlamentarnim izborima održanim u nedjelju. Šahman je rekao da su očekivanja te stranke bila daleko veća, ali da je nešto slabijem rezultatu doprinijela velika izlaznost birača, odnosno mala u sredinama u kojima pretežno žive Bošnjaci. U ovoj stranci izričiti su da će prilikom razgovora sa predstavnicima svih političkih partija, učesnicima izbora, prilikom pregovora prioritet biti teme i projekti koji su isključivo u interesu Bošnjaka Crne Gore i nerazvijenih sredina u kojima žive Bošnjaci. To su infrastrukturni projekti, to su kapitalna budžetska ulaganja u tim sredinama i naravno to su oživljavanje nekih privrednih projekata u tim sredinama. Mislimo da je to za nas jako važno jer smo povjerenje svojih glasača, svojih birača, svojih sunarodnika, drugih građana dobili upravo na osnovu tih projekata i na osnovu toga što smo objašnjavali koliko je važno da to podrže da bi mi mogli to raditi. I s druge strane, veoma nam je važno da nastavimo dalje implementaciju onih zakona koji se tiču s razmjene zastupljene u institucijama, kako na državnom, tako i na lokalnom nivou, kako u sudstvu, tužilaštvu, policiji i mnogim drugim granama vlasti, odnosno institucija. Dakle, to su naši temeljni programski principi, mi od toga nećemo odustati. Kako je rečeno, iz Bošnjačke stranke narednih dana biće upriličeni susreti i razgovori sa predstavnicima manjinskih stranaka sa kojima su zajedno u prethodnom mandatu djelovali u parlamentu Crne Gore.